Dobroveče, poštovani gledalci. Vi pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. U nastavku vijesti dana. Rekonstruisane i adaptirane prostorije mjesne zajednice i ambulanta porodične medicine u Janjićima danas svečano i otvorene. U cilju promocije i interakcije sa društvenom zajednicom, Udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica danas je u centru grada organizovalo novo druženje sa građanima. U rekonstrukciji i sanaciji društvenih domova u proteklih nekoliko godina uloženo više od pola milijuna konvertibilnih maraka. Ambulanta poročne medicine i prostorija mjesne zajednice u Janjićima, potpuno rekonstruisane i adaptirane, svečano su danas otvorene. Riječ je o projektu kojeg su zajedno realizovali grad Zenica i javna ustanova Dom zdravlja Zenica, a kompletne radove izvodila domaća firma Braća Karić. Nova ambulanta stvara uslove za pružanje kvalitetne primarne zdravstvene zaštite za više od 2000 stanovnika sa prostora mjesnih zajednica Janjići, Drivuša i Lašva. Hvala Bogu, pa normalna stvar, jer ovo sada vrijedi i ovo puno nama znači i stanovniku, a i svima ovdje koji žive i koji u svojstvu mjesnih zajednica ostali dolaze ovdje. Znači, to je jedan sad najljepši objekat koji postoji u regionu kompletnom. Ljepotica, faktički, mislim, to je... I ovo puno znači za mještane, tako da je se puno ičekalo. Realizacija projekta adaptacije objekta porodične ambulante i društvenog doma u mjesnoj zajednici Janjići potvrda je da javna ustanova Dom zdravlja Zenice, gradska uprava, kontinuirano radi na poboljšanju kako zdravstvenih usluga, tako i ambijenta u kojem djeluju porodične ambulante na području našeg grada. Raduje me što će u buduće mještani Lašve, Drivuše i Janjića imati kvalitetnu zdravstvenu uslugu u prostorijama nove, adekvatno ambulante u Janjićima, a također i zdravstveni profesionalci Doma zdravlja, što će iste, znači, zdravstvene usluge moći pružiti u adekvatnom prostoru ambulante. Prostor ambulante je površine 192 kvadratna metra i u svom sastavu ima jednu ordinaciju, dvije sale za intervenciju i druge prateće prostorije. Gradonačelnik Zenice istakao je kako je ovaj projekat trebao biti ranije realizovan i to od strane viših nivoa vlasti, ujedno upućujući kritike na njihov račun. Sasvim dostatno sredstava u Zavodu zdravstvenog osiguranja ima da građani dobiju zdravstvenu njegu onako kako treba. Međutim, kriminalna vlast koja direktoru penzioneru daje 8000 s toplim obrokom plaću mjesečno, koji je zaposlio preko 50 ljudi, te pare za plaće pojedu i onda nema dostatno sredstava i grad, iako to nije naše zdravstvo, je na nivou zdravstvenog osiguranja i kantona. Grad je ovdje uložio sredstva da građanima ove i ostali mjesnih zajednica omogući vrhunsku zdravstvenu njegu. Vrijednost ovog projekta iznosi oko 300.000 maraka sa PDV-om, od čega je kroz projektne aktivnosti Vlade Federacije Bosne i Hercegovine obezbijeđeno 156.000, dok je grad Zenica za realizaciju projekta osigurao sredstvo iznosu od 145.000 maraka. Zenica Info, Reša Šabanović. Iz Doma zdravlja Zenica podsjećaju da će se vakcinacija i revakcinacija bez prethodne najave i poziva odvijati u periodu od 4. do 6. septembra 2021. godine. Svi zainteresovani građani mogu doći u službu za higijenu i epidemiologiju u prizemlju Doma zdravlja Zenica u ulici Fra Ivana Jukića broj 2 i to u terminima od 8 do 20 sati. U subotu 4. septembra građanima su na raspolaganju vakcine Pfizer i to u skladu sa raspoloživim količinama te AstraZeneca i Sinopharm. U nedjelju i ponedjeljak bit će dostupne AstraZeneca i Sinopharm. Svi građani koji su se vakcinisali Sinopharm vakcinom 8. augusta ove godine revakcinisati se mogu u ponedjeljak 6. septembra u periodu od 12 do 16 sati u ambulanti Blatuša, saopšteno je iz Doma zdravlja Zenica. Također, ovim putem želimo da skrenemo pažnju sugrađanima da je revakcinacija nakon primljene vakcine Pfizer 3 sedmice
Sinopharm 4 sedmice, a vakcine AstraZeneca nakon isteka perioda od 6 do 8 sedmica, o čemu će redovno biti informisani na našim internetskim stranicama. Svi zainteresovani dužni su sa sobom ponijeti zdravstvenu knjižicu ili ličnu kartu. Iz ove ustanove mole građane da poštuju javni red i mir prilikom dolaska na vakcinalni punkt, te podsjećaju da je obavezno nošenje maske i držanje fizičke distance. U nastavku COVID vijesti. U posljednja 24 sata registrovano je 811 novozaraženih koronavirusom, a testirano je ukupno 2610 uzoraka. Entitetskim zavodima za javno zdravstvo je jučer prijavljeno 14 smrtnih ishoda kod osoba koje su bile pozitivne na virus. Poređenja radi, u Bosni i Hercegovini su dan ranije registrovane 554 novozaražene osobe, a testirano je ukupno 2027 uzoraka. U tom periodu od posljedica koronavirusa preminulo je 26 pacijenata. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljen je 1641 uzorak, od čega su 443 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH. U protekla 24 sata u Federaciji preminulo je 6 osoba, dok je jedan smrtni ishod prijavljen retroaktivno. Do sada je testirano ukupno 806.718 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 141.586 osoba. Ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije BiH je 5.627. U cilju promocije i interakcije sa društvenom zajednicom, Udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica danas je u centru grada organizovalo novi performans pod nazivom Građani u društvu sa invaliditetom. Cilj ulične aktivnosti Udruženja paraplegičara je da se pokaže da postoje osobe sa invaliditetom koje obavljaju svoje redovne životne aktivnosti i da mogu da urade ono što je u skladu sa njihovim mogućnostima. Naš glavni cilj je upoznati naše građane sa samim pojmom invaliditeta, jer i dan danas se susrećemo sa tim da ljudi nisu još uvijek upoznati dovoljno što zapravo znači invaliditet sam, da to nije ništa bauk nikakav, nije ništa prijelazno i tako dalje, nego da su to osobe koje žive, rade, druže se, zabavljaju, izlaze i koje su tu prisutne. Žele da bude prihvaćeni u društvu i da budu zapravo dio društva kao što to jesu, samo uz određene zapravo prilagodbe koje su potrebne osobama sa invaliditetom. U okviru ove ulične aktivnosti građanima je podijeljen prigodan štampani materijal koji tretira problematiku invalidnosti. Važno je da oni shvate da mi nešto možemo, da smo tu i da jednostavno možemo sve kao i ostali, samo u manje mjere i na neki svoj način. Neka prava imamo samo na papiru, samo eto da imaju ta prava, ali ta prava se ne koriste, nemamo prava na njih. Naprimjer, evo sad ja kao osoba sa invaliditetom nemam omogućen prilaz nekome, nekim ustanovama. Naprimjer, ja sam osoba sa nevidljivim invaliditetom, ali ipak koristim sve kao i ostale osobe sa invaliditetom, samo je to što na nekim nemamo rampe, nemaju ograde. Naprimjer, imamo stepence, nemamo ograde. Prema najavama predstavnika rukovodstva Udruženja paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica, ovakve i slične akcije bit će periodično nastavljene i u narednom periodu. Za Zenica Info, Šerif Babić. Na Zeničkom univerzitetu u toku je drugi upisni rok na prvi ciklus studija u predstojećoj akademskoj godini, a traje od 31. augusta do 17. septembra. Upis primljenih studenata u ovom roku bit će obavljen najkasnije do 1. oktobra. Nakon prvog upisnog roka u ovom drugom roku preostalo je još oko 40% mjesta od ukupne upisne kvote propisane za predstojeću akademsku godinu na prvom ciklusu Univerziteta u Zenici. Mi slobodnih mjesta na našim fakultetima po konkursu imamo 471, znači negdje oko 549 je već upisani studenata u prvom
ciklusu za prvi konkurs, tako da možemo reći da imamo što se tiče slobodnih mjesta negdje oko 40%. Studenti su ove godine veliko interesovanje za upis iskazali na Zenički medicinski fakultet, ali i na odsjek softversko inženjerstvo Politehničkog fakulteta. To se ponavlja kao i prošle godine. Medicinski fakultet je već popunio kvotu i on u ovom drugom konkursu ne učestvuje. Politehnički fakultet također ima značajan broj mjesta već popunjenih, ali ima i određenih mjesta kako je to i navedeno u konkursu. Mi se nadamo da ćemo ispuniti kvotu, u stvari da ćemo ispuniti prošlogodišnji upis što se tiče broja studenata, tako da bi u ovakvoj situaciji to bio već jedan značajni rezultat. Prošle godine smo upisivali 735, nadamo se da ćemo i ove godine ponoviti taj broj ili nešto malo bolje poboljšati. Upis primljenih studenata u drugom upisnom roku na prvi ciklus studija Zeničkog univerziteta bit će obavljen najkasnije do 1. oktobra. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Gradska uprava Zenica još od 2017. godini kontinuirano radi na rekonstrukciji i sanaciji društvenih domova na području grada. Ovo je samo jedan od društvenih domova koji je obnovljen, a za njegovu obnovu izdvojeno je 62.786,88 konvertibilnih maraka, a do sada su završeni radovi na društvenim domovima u još 14 mjesnih zajednica. Priznik, Ričice, Drivuša, Grm, Kovanić i Pepelari, Gornja Zenica, Gorica, Orahovica, Raspotoće, Nemila, Balnozi, Putovići i Topčić polje. Prilikom dolaska gradonačelnika Fuada Kasumovića na čelo grada Zenice stvorio je jednu praksu obilaska mjesnim zajednicama gdje je uočio probleme od mještana sami i sa svojim saradnicima, sa problemima sa društvenim domovima, gdje je nakon toga odlučio na sanaciju i uređenje svih društvenih domova po mjesnim zajednicama. Za rekonstrukciju navedenih domova izdvojeno je iz budžeta grada Zenice 506.774 konvertibilne marke. Radovima su prethodili javni pozivi na kojima su se birali najpovoljniji ponuđači. U cijelosti je sanirano 5 društvenih domova, a ostalih 10 je sanirano djelomično. Vršili su se radovi na rekonstrukciji krova, zamjeni stolarije te fasadni radovi. Ove godine smo planirali isto sanaciju 4 društvena doma. To je sanacija društvenog doma u Nemiloj, fasadni radovi, sanacija društvenog doma u Janjićima koji je završen i 2 društvena doma koja se trebaju sanirati u potpunosti, to je društveni dom Drivuša i društveni dom Gorica. Gradonačelnik Fuad Kasumović, na čiji se zahtjevi krenulo u obnovu devastiranih domova, navodi kako će gradska uprava Zenica i dalje realizirati projekte čiji je cilj obnova zapuštenih domova, te da svaka mjesna zajednica treba imati dostojanstven društveni dom gdje će se građani okupljati, družiti i dogovarati oko projekata koji su za dobrobit svih ljudi. Za Zenica Info, Adla Kamber. Bosansko narodno pozorište Zenica i ove godine je koordinator međunarodne teatarske manifestacije Evropska noć teatra, Noć teatra Bosne i Hercegovine, koja će biti organizovana u subotu 20. novembra 2021. godine. Bosansko narodno pozorište uputilo je javni poziv za sudjelovanje na 12. bosansko-hercegovačkoj manifestaciji Noć teatra Bosne i Hercegovine 2021. To je jedna evropska manifestacija Noć teatra koja ujedinjuje 12 evropskih zemalja, među kojima je i Bosna i Hercegovina. Ovo je 13. put u Evropi da se dešava ova manifestacija. Mi smo se pridružili godinu kasnije i evo i ove godine je koordinator Bosansko narodno pozorište Zenica. Poziv je upućen 1. septembra, a otvoren je do 15. oktobra. Program Noći teatra primarno obuhvata pozorišne predstave i izvedbe, a svakako može sadržavati i sve ostale oblike scenskih i muzičko-scenskih umjetnosti. Očekujemo veliki broj prijava i nadamo se da ćemo i ove godine moći da održimo u punom kapacitetu ovu Noć teatra, s obzirom da je prošle godine bila polovično, dijelom je bila uživo, dijelom je bila online, i nadam se da ćemo i ove godine ispoštovati higijensko-epidemiološke mjere kao što je to bio slučaj
prethodne godine. Noć teatra integrira Bosnu i Hercegovinu i njene teatarske i umjetničke organizacije u jedinstvenu evropsku porodicu kulture i teatra, a zemlje učesnice međunarodne teatarske manifestacije su Hrvatska, Srbija, Crna Gora, Belgija, Bugarska, Češka, Slovenija, Austrija, Mađarska i Slovačka. Ovo je događaj i noć otvorenih vrata kada će biti moguće teatarske prostore vidjeti iz druge vizure, upoznati se sa mjestima u pozorištu koja nisu svakodnevno otvorena, te vidjeti kako teče proces predstave. Tradicija noć teatra je da ulaznice budu besplatne ili da budu po nekim sniženim cijenama. Nadamo se da će oni koji se budu prijavili zaista ispoštovati i ove godine takvu praksu. Sva događanja u sklopu ove jednodnevne, ali i cijelonoćne manifestacije okupljena su oko istog cilja – ostvarivanja novog i drugačijeg zajedništva teatarske publike i umjetnika u jedinstvenom iskustvu. Za Zenica Info, Adla Kamber. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju centralnog Zenica Info. Ostale aktuelnosti potražite i na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.